U centralnom grijanju DD Tuzla zadovoljni su sezonom grijanja. U toku januara zabilježen je jedan prekid na području grada Tuzle, a u pitanju je bio problem isporuke na relaciji termoelektrana centralno grijanje. Problem je otklonjen u roku od 24 sata, no ipak je utrošak za taj dan smanjen građanima na njihovim računima. Drugi sitni kvarovi otklanjani su na vrijeme. Dio njih u pojedinim stanovima korisnici su morali sami otklanjati, naravno uz pomoć uposlenika centralnog grijanja. Sezona se završava 15. aprila. Da će biti njen nastavak, zavisi od onih temperatura koji će biti u tada. Zna se da moraju biti 3 noći zaredom 12 i veća, međutim mi smo kao i uvijek spremni da do prvomajskih praznika, ukoliko zatreba, uskočimo sa grijanjem ako bude prekinuto. Podsjećamo, sistem daljinskog grijanja prije 3 godine bio je u funkciji na prvomajske praznike, kada su radijatori bili topli. I ove će godine, dakle, isto biti učinjeno ako to vremenske prilike budu iziskivale. Sistem će biti u pripravnosti do 4. maja. Smatram da naši korisnici mogu biti zadovoljni i mi smo zadovoljni. I da nije bilo tog jednog dana u januaru jednog iskakanja, znači mogu smo reći da je sezona prošla komplet odlično, znači bez prekida za čitav grad Tuzlu. Znači računamo pojedinačne stanove ukoliko je bilo nekog problema. Građani su i dalje najredovnije platiše usluga centralnog grijanja Tuzla. Problem su i dalje veliki privredni subjekti, a najveći je dužnik svakako kanton. Nova vladajuća struktura nastoji riješiti taj problem, a više detalja o svemu kao i o drugim dužnicima saznajte u jednoj od narednih informativnih emisija.